Sarja Selma sa svojim svilanjom, čekamo Mune Ekeljića sa Kuhanom. Posle ovog para ćemo malo odmoriti se, osvežiti. Ovo je jedna ruba mi boli, i zato je stavljena pusti na krugu. Oj Kukane! I Kukane Simona, ne poraženi, tako je. Poruka njihovih vlasnika i današnjeg organizatora. Oj Kuki! Pozdrav za vas od ekipe iz Mrkonjić grada, ljubitelja ovog sporta koji su danas tu. Ali sinoć sam imao u opisu 1000 šina, bila mi ekipa iz Mrkonjića. Tako da, nosimo lijepe utiske. Pozdrav za Ženevu. Da vidimo šta se sada dešava u areni. Ko će biti bolji, ko će biti jači, ko će pobijediti. Jedna od udarnih borbi današnjih druženja. Kode Mirzi, Bajavića i Emira Jusića. Ovo je Sanel Selman, Emir i Mirza su kazali vlasnici bikovodača koji danas učestvuju. Posljednog para ručak je pripremljen za vas. Još jednom da kažem i mi koji ste kasnije došli, da zahvalimo se i sponsorima današnje druženja kod Emira i Mirze. Sponzori su Jusić Refik, Jusić Elvis, Jusić Edin, Bender Edis, Seferović Sejar, Draganović Mersad, Pobrić Emir, Ikeljić Samil, Ikeljić Iso, Demir Botonjić, Habir Kardašević, Pobrić Ale. Kaže vreme da ja napravim, da pozovem svoje prijatelje.
Da se vidimo 23.4. kod Dinje Ramljaka, mjesto kutanja njegov ranča, takva je poruka. Jedan udarac, bilo je i više, ali onaj završni. Silvana Sanela Selmana, Selmane, na pozdrav, bolje na pozdrav, Sanela Selmana. Ima dosta svojih navijača, više sreće drugi put Majmeru Vikeliću i njegovom kukanu. A mi idemo i ićemo